U polufinalu Kupa Srbije branilac trofeja Jagodina sastaće se sa OFK Beogradom. Odlučeno je žrebom u kući fudbala u Staroj Pazovi. Pre početka izvlačenja predsjednik takmičarske komisije Fudbalskog saveza Srbije Blagoje Milošević podsjetio je da se u polufinalu igraju dve utakmice. U slučaju identičnog rezultata u finale će ekipa koja je postigla više pogodaka u gostima. Ukoliko je skor isti, finalista će se dobiti boljim izvođenjem 11-teraca. Izvlačenje parova obavio je selektor omladinske fudbalske reprezentacije Srbije Ljubinko Drulović. Dakle, Jagodina će za protivnika imati OFK Beograd. Prva utakmica igraće se na Karaburmi. Jagodinu su na žrebu u Staroj Pazovi predstavljali sportski direktor Životije Jeremić i generalni sekretar Slavko Gajin. Ja sam presrećan što već drugu godinu igram u polufinalu i presrećan što smo dobili OFK Beograd, jer kao pobednik kupa mi smo favoriti u svakom meču. Kup je posebna vrsta takmičenja. U prvoj utakmici prvog dela ovog takmičarske sezone poraženi smo protiv OFK Beograda, izvukli smo dosta dobre pouke i nadam se povoljnom rezultatu. I u obe utakmice kupa i u prvenstvenom koje dočekujemo u Jagodini. Znači očekujemo sve tri pobede. Verujete li u isti ishod da će se igrati finale kao i prošle godine? Ima indicije. Mislim da Vojvodina ima malu prednost, mada će to dosta izmena biti u sastavima svih ekipa, ali se nadam da ćemo ipak sa Vojvodinom ponovo u finale. Nismo baš najsrećniji što smo izvukli Jagodinu. Jagodina je branilac trofeja, zna kako se osvaja kup, tako da iz tog razloga nismo najsrećniji, bit će nam teško. Imamo razloga za optimizam, već smo ove godine jednom pobedili Jagodinu, tako da se nadamo se najboljem, to je prolasku u finale, bez obzira na sve. Drugi polufinalni par Kupa Srbije je Vojvodina Spartak iz Subotice. Prve polufinalne utakmice na programu su 26. marta, a revanš susreti 9. aprila.